Dragi gledalci, dok pogledi svetske javnosti i dalje uglavnom prate rovove u istočnoj Evropi, na krajnjem istoku evroazijskog kontinenta odvija se tiha, ali radikalna promjena koja prijeti da iz korijena preprojektuje odnose velikih sila. Moskva i Pyongyang su povukli potez koji je zapanjio mnoge geopolitičke analitičare, preuzevši ozbiljan rizik neposredno uz granicu sa Kinom, koja prema navodima kineske publikacije Baiyahao na ovu novu realnost za sada reaguje upadljivom, gotovo zapanjujućom tišinom. I dok se preko reke Tumen užurbano završava gradnja strateškog drumskog mosta koji će direktno povezivati Rusiju i Severnu Koreju zaobilazeći kinesku teritoriju, postavlja se goruće pitanje. Da li je reč o običnom ekonomskom koridoru ili o opasnoj igri koja okreće leđa dosadašnjim nepisanim pravilima igre u regionu? I tu dolazimo do ključne stvari, jer se u pozadini ovog projekta, kao i sve čvršćeg saveza Rusije, Kine, Irana i Severne Koreje, krije mreža interesa, tajnih dogovora i vojne razmene koja ozbiljno brine Pentagon i zapadne saveznike, a o čemu se u zvaničnim krugovima tek stidljivo progovara. I dok se zvanični Peking trudi da zadrži diplomatsku ravnotežu, pa tako prema izveštajima portala Politico i evropskim zvaničnicima ponavlja svoju navodnu neutralnost i stav da Kina navodno ne isporučuje oružje nijednoj strani u ukrajinskom sukobu, realnost na terenu pokazuje sasvim drugačiju sliku. Kako u intervju za radio Slobodna Evropa upozorava penzionisani kontraadmiral Mark Montgomery, koautor knjige Osovina agresora, Zapad i Sjedinjene Američke Države već dugo katastrofalno podcenjuju nivo integracije i koordinacije između Kine, Rusije, Irana i Severne Koreje. Pazite sad, kada govorimo o realnoj pomoći na terenu, brojke govore same za sebe. Severna Koreja je, prema dostupnim informacijama, obezbedila više od 12.000 vojnika, ali i između 5 i 6 miliona komada topovske i minobacačke municije, što je količina koja prevazilazi sve što je NATO pakt proizveo u posljednjih nekoliko decenija. Sa druge strane, prema navodima istih izvora, Kina podržava ruske ratne napore, obezbeđujući ključnu mikroelektroniku koja se ugrađuje u balističke, hipersonične i krstariće rakete, dok Iran redovno isporučuje hiljade dronova tipa Shahed i prenosi tehnologiju za njihovu domaću proizvodnju na ruskoj teritoriji. I baš tu nastaje problem za zapadne sile, jer se postavlja pitanje da li je Pentagon uopšte spreman za istovremene sukobe na više frontova. Montgomery upozorava da su američke zalihe municije ozbiljno iscrpljene nakon decenija nedovoljnih ulaganja i trenutnih operacija u Ukrajini i na Bliskom istoku. Struktura snaga je možda u nešto boljem stanju, ali nedostatak opreme i preopterećenost logistike predstavljaju alarmantnu prijetnju. Sankcije protiv ove autoritarne osovine često ostaju mrtvo slovo na papiru, ponajviše zato što Kina služi kao tehnološka i ekonomska baza koja obezbeđuje dvonamenske komponente, dok se primjena već postignutih zabrana sprovodi mlako i uz brojna izuzeća. Ali ovdje priča se tek komplikuje, tako da kažemo, jer se vraćamo na sam epicentar dešavanja na Dalekom istoku i misterioznu izgradnju drumskog mosta preko reke Tumen, nedaleko od ruskog pograničnog mesta Hasan. Dragi gledalci, dugo je ovo područje bilo jedno od najzabačenijih u cijeloj Ruskoj federaciji, gdje na samo 17 km dugoj granici sa Severnom Korejom jedva živi 500 stanovnika. Decenijama je jedina kopnena veza bio stari železnički most prijateljstva između, koji je još izgrađen 1959. godine. Sada se međutim tik uz njega završava drumski prelaz koji je izazvao lavinu spekulacija u Kijevu, Vašingtonu i drugim svjetskim centrima moći. Prema zvaničnim izjavama ruskog ministra saobraćaja Andreja Nikitina, otvaranje ovog mosta treba da podstakne međusobnu trgovinu, optimizuje logistiku i, naravno, ojača kulturne veze. Međutim, kako prenosi britanski Guardian,
I kako ističu istraživači iz Ukrajinske organizacije za zaštitu ljudskih prava Truth Hands, zvanični ekonomski podaci uopšte ne opravdavaju ovu višemilijonsku investiciju. Ukupna robna razmjena između Ruske federacije i Severne Koreje tokom 2024. godine iznosila je svega 34 miliona američkih dolara, dok se troškovi izgradnje novog mosta i prateće carinske infrastrukture procenjuju na oko 100 miliona dolara. Pored toga, satelitski snimci koje analizira i Američki centar za strateške i međunarodne studije otkrivaju da se pored samog prelaza podižu ogromni magacini, parking prostori za teške kamione pa čak i heliodrom. Aktivisti organizacije Truth Hands otvoreno sumnjaju da je reč o razvoju turizma, s obzirom na to da se lokacija nalazi na preko 125 sati vožnje automobilom od Moskve, dok su direktni letovi iz Rusije za Pyongyang, uprkos višemilijonskim subvencijama, ostali praktično prazni tokom cele 2025. godine, navodi se. Ljudi, sve to ukazuje na samo jednu realnu mogućnost. Novi most se gradi pre svega za tajne i efikasnije vojne transporte. Kako se navodi u analizama, kamione je satelitski znatno teže pratiti nego železničke kompozicije, jer se mogu utovariti i istovariti praktično bilo gde, zaobilazeći stroga ograničenja uskih graničnih železničkih čvorova. I tu dolazimo do ključne sprege između Moskve i Pyongyanga, koju potvrđuju i nedavna upozorenja ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog preko mreže X. Prema informacijama obavještajnih službi, Severna Koreja je u rat u Ukrajini već poslala između 14 i 15.000 vojnika, koji su uglavnom bili angažovani u Kurskoj oblasti, dok se u novim izveštajima upozorava na mogućnost slanja još 30.000 vojnika, kako smo i mi nedavno prenosili. A šta zauzvrat dobija režim u Pyongyangu? Kako ocenjuje politikolog Ulrich Schmid sa Univerziteta u St. Gallenu, Severna Koreja svoje vojno angažovanje direktno naplaćuje naprednom ruskom nuklearnom i svemirskom tehnologijom. Rusija, prema rečima admirala Montgomerya, efikasno pretvara ukrajinsko ratište u živu operativnu laboratoriju gdje se vojnici iz Severne Koreje, Irana i same Rusije uče najsavremenijim metodama ratovanja, a zatim ta iskustva dele unutar saveza. Za uzvrat, ruska strana navodno pruža tehnologiju za utješavanje podmornica, što direktno pomaže Kini da reši svoje vojne nedostatke u odnosu na Sjedinjene Američke Države, dok istovremeno obezbeđuje obuku za velike operacije vazdušnih napada helikopterima koje bi mogle poslužiti u potencijalnim scenarijima u Azijsko-Pacifičkom regionu. Zato ovaj na izgled lokalni građevinski projekat na reci Tumen zapravo predstavlja simbol dubljeg tektonskog poremećaja u globalnoj bezbednosti. Ljudi, ali ovdje priča nikako nestaje, jer pravo iznenađenje i dramski zaplet tek nastaju kada pažnju usmjerimo ka reakciji zvaničnog Pekinga na zbivanja na Dalekom istoku. Pazite sad, dok Vladimir Putin i severnokorejski lider Kim Jong-un sve otvorenije preuzmeju strateški rizik i grade infrastrukturne koridore u samu kinesku granicu, analitičari uočavaju da reakcija kineskog rukovodstva prkosi svim logističkim očekivanjima zapadnih posmatrača. Prema saznanjima kineske publikacije Baiyahao, umjesto očekivanih protestnih nota, oštrih retoričkih osuda ili diplomatskih ultimatuma iz Pekinga, kako rekosmo, zvanične vlasti su reagovale sa zapanjujućom, gotovo ledenom mirnoćom. Međutim, dragi, nemojte da vas ta tišina zavara, jer se iza kulisa odvija složena geopolitička igra. Kako se navodi u izveštajima, novi drumski most na reci Tumen podignut na svega 7-8 metara visine i sa stubovima postavljenim tako blizu da onemogućavaju prolaz velikim brodovima, efektivno zatvara plovni koridor koji je Kina koristila za pristup Japanskom moru iz svojih severnih provincija. I tu se postavlja ključno pitanje, zašto je Peking ćuti dok Moskva i Pyongyang povlače poteze koji direktno kroje pomorsku i kopnenu logistiku u regionu? Odgovor se krije u činjenici da se interesi ove tri sile u mnogim tačkama preklapaju, ali
i u tome da svako od njih pažljivo važi svoje poteze na globalnoj šahovskoj tabli. Zato je važno razumjeti sljedeće. Iako Zapad često voli da predstavi ovu autoritarnu osobinu kao monolitnu strukturu u kojoj nema pukotina, odnosi Kine, Rusije i Severne Koreje prožeti su suptilnim nadmetanjem za uticaj. Kina sa jedne strane nastoji da sačuva imidž globalne sile koja se drži međunarodnog prava i ekonomske neutralnosti, što potvrđuju i nedavne izjave kineskog ministarstva spoljnih poslova da Peking navodno ne isporučuje smrtonosno oružje učesnicima u ukrajinskom sukobu. Sa druge strane, ekonomska realnost i potreba za stabilnim zaleđem na severu primoravaju Peking da toleriše samostalne manevre Moskve i Pjongjanga čak i kada oni preuzimaju rizike koji direktno dotiču kineske interese u pograničnim zonama. I baš tu nastaje pravi zaplet koji menja celokupnu sliku onoga što se dešava u Istočnoj Aziji. Dok zapadni mediji spekulišu o navodnom raskolu ili pukotinama u savezu zbog zaobilaženja kineske teritorije novim saobraćajnicama, posmatrači upozoravaju da je dugoročni cilj Rusije isključivo razvoj sopstvenog Dalekog istoka, čije tržište i logističke rute postaju žila kucavica u uslovima zapadnih sankcija. Kina to odlično vidi, ali procenjuje da joj u ovom trenutku više odgovara tiha saradnja i obezbeđivanje dvonamenske mikroelektronike i tehnološke podrške nego otvoreni sukob sa partnerima koji su joj preko potrebni u globalnom sučeljavanju sa Sjedinjenim Američkim Državama. Slušajte ovo pažljivo, jer se u analizi koju nudi penzionisani kontradmiral Mark Montgomery naglašava da Washington i dalje dramatično podcenjuje dubine ove koordinacije. Kineska industrijska baza i tehnološka snaga hrane vojne mašinerije širom ove osovine, dok istovremeno Peking posmatra kako Severna Koreja na ukrajinskom ratištu stiče neprocenjivo direktno borbeno iskustvo koje se kasnije deli unutar saveza. Kakav će to utjecaj imati na bezbednost u azijsko-pacifičkom regionu i kakve će biti dugoročne posljedice po kinesku dominaciju na istoku, ostaje da se vidi u mjesecima koji dolaze. I tu sad polako privodimo kraju ovu našu veliku priču, pa da sednemo ovako lepo ljudski da popričamo u glavu, kao sav normalan svet, bez skrivenih reči i bez onih praznih priča što nam uštogljeni analitičari serviraju svako večer sa malih ekrana. Pazite sad dobro šta se ovdje valja iza brda i o čemu mi zapravo ćutimo dok nam se svet pred očima menja. Gledamo mi te vesti, vrtimo telefone, proveravamo šta je ko rekao u Washingtonu, Briselu ili Moskvi, a u suštini nam promiče ona glavna, živa istina sa terena. Zato je važno da se spustimo na zemlju i da razmislimo, domaćinski hladne glave, šta ovo sve znači za nas, obične ljude. Nije ovdje reč samo o nekom tamo novom mostu na reci Tumen, niti je reč o pukom prolazu za nekoliko stotina kamiona na krajnjem istoku gdje se ruska i severnokorejska zemlja dodiruju onih, da kažem, jadnih, malih 17 km. Niti je reč samo o tome da li će veliki brodovi moći da prođu ispod niskih stubova i da li će turisti iz Moskve pohrliti u Pjongjang da obilaze zabačene regije. Ma kakvi bre, to su priče za malu decu. Ovdje se, braćo moja draga i dobri moji ljudi, kroji nova kapa celom čovečanstvu. Kada vidiš da se Moskva i Pjongjang povezuju, kako se čelične cevi, municija, vojnici i tehnologija prebacuju preko granice, zaobilazeći sve moguće zapadne radare i sankcije, a da zvanični Peking na sve to ćuti kao zaliven i pravi se da vetar duva sa druge strane, pa moraš da se zapitaš šta se tu zapravo valja. Je li moguće da Kina, velika svetska sila koja drži pola globalne trgovine u svojim rukama, zaista ne vidi šta joj se radi maltene u dvorištu, ili se tu igra neka mnogo dublja, starija i opasnija igra velikih šahista. I baš tu dolazimo do onog najvažnijeg dela, o kome moramo dobro da razmislimo pre nego što ugasimo ove ekrane i vratimo se našim svakodnevnim brigama. Da li Moskva i Pjongjang ovim potezima namjerno zaobilaze Peking i Kinu? Da li nam pokazuju da više ne čekaju ničiju dozvolu da povuku potez, ili je sve ovo unapred izrežirana predstava za zapadne posmatrače koji i onako više ne znaju gde udaraju li glavom o zid ili o pod?
Dragi prijatelji, zato vas pitam, i tu nema skrivanja, šta vi mislite o ovome? Da li možda namjerno zaobilaze Kinu da bi pokazali samostalnost ili Kina sve to gleda iz prikrajka dok mirno broji svoje interese? Napišite mi dole u komentarima šta vam je tu sumnjivo, šta vi mislite, kako ovo sve utječe na našu svakodnevnicu i kuda ovaj naš izmučeni svijet zapravo ide. Nemojte da ćutite, pišite pa da vidimo ko je šta shvatio. Vidimo se u sljedećoj priči. Budite mi živi i zdravi, pa se čujemo i vidimo vrlo uskoro. Svako dobro, ljudi.